pobjeda nad Radničkim i Borac Jagodinom u posljednjih šest prvenstva. Slobodna bacanja za kapitena Crvene zvezde Nebojšu Ilića. 4-3. I još jedno slobodno bacanje za Ilića. Koji je u ostalom bio uz Mirkovića i radio sa prvom ekipom. Dogovor je, pošto Branislav Jemč nije profesionalac u klubu, ima drugih obaveza, on ne može u ovom trenutku da prihvati obavezu prvog stručnjaka. Pomogao nam je u nimalo jednostavnoj situaciji. Sada najkraće rečeno. Mislim da je ova mlada ekipa sebi dala u zadatak možda i prevelik zahtev. Mi smo u toj prvoj fazi na startu imali plan. Lukić je izgubio loptu, Ilić i napad sa brojem 12 je Trifunović i pogodak Nebojše Ilića. 21-21 i slobodno bacanje za Ilića, kapitena i beka Beograđana. Nebojša Ilić, 24 godine, 198 cm. Evo vodstva Radović. Ilić za 3 poena, neprecizno, prekršaj je to Ranka Popivode, centra Novosađana. 3 slobodna bacanja za, ne, ipak 1 za 1. Treći prekršaj, 207 cm visokog Popivode, pogodak Ilića, do sada 12 poena, ubedljivo najefikasniji igrač utakmice. Sada napad Beograđana, kombinacija Ilić i Jovanović, pogodak i slobodna bacanja za Nebojšu Ilića. 27-25 vode gosti. I 28. Ovo je bilo još jedno slobodno bacanje. Dakle, koš je priznat i Volić je izveo 2 slobodna bacanja. A ovo je bila trojka Nebojše Ilića. Rezultat je 31-29. Radi, Babić, radi! Ilić je pogodio, da vidimo da li se priznaje ovaj koš. Prekršaj Lukića, 3 poena Nebojše Ilića i dodatno slobodno bacanje za kapitena Beograđana. 36-33 je rezultat. I 20. Ilić za 3 poena i još jedno Aleksandar Šveljo. Nenad Crdić, također 17-godišnjak. A na liniji slobodnih bacanja gotovo nepogrešivi Ilić. Slobodna bacanja za Nebojšu Ilića. Do sada 29 poena. Evo i 30. 43-37. 3 minuta 37 sekundi do kraja prvog poluvremena. Cvetković. Privredna banka Novi Sad, Srdić, Lukić, Bolić, Babić i Radonjić. 32 poena Nebojše Ilića. 33. prekršaj Nenada Srdića. A slobodno bacanje izvešće kapiten Beograđana Nebojša Ilić. 34. poen Ilića. I još jednom Jovanović, Ilić.
blokirao je Ilića Popivoda i greška Nenada Srdića, dakle drugi igrač koji napušta igru zbog pet ličnih grešaka. Podsjetimo, u 14. minutu utakmice igru je napustio Tomašević. Nebojša Ilić. Ilić. Da li je to bio šut za tri poena? Nebojša Valčić pokazuje da je prekršaj činio igrač sa brojem 9. Šveljo, njegov treći prekršaj, a tri slobodna bacanja za Nebojšu Ilića. Dakle, 63-61, vođstvo Privredne banke Novi Sad. Smanjuje Ilić, 63-62, ukupno 40 poena do sada Ilića i 41. poen. 63-63. I još jednom je precizan 64. Ilić za tri poena, slobodnih bacanja, kapiten Beograđana Nebojša Ilić. Tri slobodna bacanja za Ilića, prvi put precizno, 71-68. 46. poen Ilića. 47. I 40 napravio je Babić, slobodna bacanja za neizbežnog Nebojšu Ilića. 49 poena postigao je do sada Ilić. Evo i Privredne banke Novi Sad, Ilić za 3 poena i pogađa. U poluvremenu, a u drugom i Saša Obradović. 82-78. Neumoljiv je Nebojša Ilić. I Babića. I još jednom na liniji slobodnih bacanja Nebojša Ilić. Gotovo nepogrešiv, 86-80. Ide Ilić i pogađa. 86-85, samo poen prednosti za Trifunović. Ilić još jednom za tri poena i uspeva Nebojša Ilić. Privredne banke Novi Sad. Nebojša Ilić je još jednom precizan. Njegov... Sudije nisu priznale ovaj pogodak. Slobodno bacanje 1 za 1. Ovoga puta se priznaje pogodak Ilića. 90-89 je rezultat. I izjednačenje 90-90. 5 minuta 6 sekundi do kraja utakmice. Još dva slobodna bacanja za Ilića zbog tehničke greške Miodragu Babiću i sada još jedno bacanje. ...91-90 vođstvo Crvene zvezde prilazi Bulut zapisničkom stolu. I da vidimo šta su sudije odlučile. Još jedno slobodno bacanje za Nebojšu Ilića. 91-90 i 92-90. Do kraja utakmice na liniji slobodnih bacanja Nebojša Ilić. Pogodak kapitena Beograđana 93-92. 67 poena. Evo i rešivi, gotovo nepogrešivi Nebojša Ilić. U igru se priprema da uđe i Jovanović. Promašio je Ilić.
Ovoga puta precizan, 97. Nebojšu Ilića. 70. poen Ilića, 102.96. 103.96.